Poslednji trening pred start prvenstva vaterpolisti Srbije odradili su zajedno sa reprezentacijom Crne Gore. Izborena viza za olimpijadu u Tokiju olakšavajuća okolnost za izabranike selektora Dejana Savića. Mislim da to stvarno mnogo znači u ovom trenutku. Ja to vidim i po drugim, po saigračima u klubu, vidim pod kojim su stresom, jer samo jedna ekipa s evropskog prvenstva ide na olimpijadu, a nisu se kvalifikovali ni Mađarska, ni Hrvatska, ni Grčka, ni Crna Gora. A taj završni turnir, taj kvalifikacioni posljednji turnir u Rotterdamu koji se igra, tu će doći Njemci izuzetno spremni, Holanđani, Francuzi, tako da sigurno da su oni pod mnogo većim pritiskom i sigurno da mi možemo da iskoristimo ovu, da kažemo, laskavu poziciju, da rasterećenije igramo i da nam ovo evropsko prvenstvo posluži kao, naravno, idemo na zlato, idemo da branimo pet uzastopnu titulu, da pokušamo da osvojimo, ali glavne su olimpijske igre u Tokiju i to je ono čemu ćemo se maksimalno posvetiti. Radili smo dobro pripreme i ovaj period koji smo bili u Americi, kasnije utakmicu protiv Hrvatske, sparing sa Špancima i sada ove treninge sa Crnom Gorom i odlazim u dobrom raspoloženju, zdravi i motivisani da opet odemo do kraja. Srbija je u grupi B, prvi rival od 17.30 je reprezentacija Rusije. Potom slede dueli sa Rumunijom 16. i Holandijom 18. januara.